Nakon završene rekonstrukcije koja je trajala 4 mjeseca i za čiju je realizaciju konzorcijom srpskih kompanija Zextra i Delta uložio oko 3 miliona evra, robna kuća Boska zvanično je otvorena. Otvaranju su prisustvovali predsjednik vlade Republike Srpske Milorad Dodik, mnogobrojni zvaničnici te predstavnici osnivača. Ovi brendovi ovdje, ovaj izgled, nema razlike, u Evropi nema ništa što nema ovdje. Dakle, to je bio moj cilj i želja da s obzirom da sam ja iz ovih krajeva, dakle, i mislim da mi se želja ispunila i ja se nadam da će Boska raditi onako kako treba raditi. Boska će na površini od 11.500 kvadratnih metara potrošačima ponuditi više od 40 modnih brendova za sve generacije. Prema riječima zastupnika pojedinih brendova, kupce očekuju dobra ponuda i razne pogodnosti pri kupovini. New Yorker iz sedmice u sedmicu, iz mjeseca u mjeseca, posebno oko praznika, iznenadi svoje kupce sa velikim sniženjima, posebnim ponudama, ali i zanimljivim artiklima. Mi možemo ponuditi kvalitet za jednu umjerenu cijenu koja je prilagođena našim standardima. Brojni građani koji su prisustvovali otvaranju Boske imali su podijeljeno mišljenje o pristupačnosti cijena, ali nisu krili oduševljenje izgledom novog objekta. Ovako je trebalo prije da bude, ovo je super za sada. Da li se vi možete priuštiti ove cijene? Pa dobro, dosta možemo, dosta prilike. Mislim da je nešto potpuno novo i osvježavajuće za Banja Luku. Pa izvanredno, ovo nam je trebalo definitivno. A cijene kako mi se čini, da li možete da ih priuštite? Pa mislim da su realne cijene i mislim nisu uopšte strašne, ono, sve to isto u suštini. Robna kuća će svakim danom biti otvorena do 21 čas, a nedjeljom do 16 časova.